U interesu Srpske je da institucije u distriktu Brčko dobro funkcionišu. Ovo je poručio predsjednik Milorad Dodik, koji se sastao s gradonačelnikom distrikta Sinišom Milićem. Brčko će, kako je naglašeno, biti dio krupnih infrastrukturnih projekata koje priprema Republika Srpska. Distrikt je suvlasništvo entiteta prema domaćem i međunarodnom zakonodavstvu i zbog toga Republika Srpska ima pravo i obavezu na što bolju saradnju sa institucijama ove lokalne zajednice, rekao je predsjednik Dodik. Institucije ove lokalne zajednice su, kaže, stabilne i saradnja sa njima odvija se u mnogim infrastrukturnim projektima. Prije svega, projekat izgradnje autoputa koji treba da poveže Banja Luku i Bijeljinu nezaobilazno prolazi kroz Brčko distrikt i meni je drago što smo danas potvrdili činjenicu da dio toga komunikacijske trase koja prolazi ovde je dio interesa i vlasti Brčko distrikta. Da je Republika Srpska odgovorna prema građanima u Brčkom govori činjenica da je u prethodnom periodu Elektroprivreda Republike Srpske isporučivala distriktu struju po mnogo povoljnijoj cijeni nego što je to godinima činila Elektroprivreda Federacije BiH. Samo kada uzmete razliku između onoga što je razlika između federalne elektroprivrede i ovoga, čuli ste već da je to razlika u prethodnim godinama 25 miliona na štetu elektroprivrede Republike Srpske. To bi bilo i više da smo cijene za eksternu prodaju daleko veće nego što su cijene u elektroprivredi Federacije Bosne i Hercegovine. Ali mi smatramo da je to dio naše odgovornosti. Zajednički će se raditi i na izgradnji gasifikacije Republike Srpske, čija bi trasa prolazila teritorijom Brčkog. Ovo je jedinstven interes sviju na ovom području i zbog toga bi ovdje trebalo izgraditi distributivni centar za njegove potrebe. To je projekat na kome Republika Srpska već uveliko radi. Brčko bi trebalo da bude tranzitno područje za taj gasovod, ali i da izgradi svoju vlastitu ovdje mrežu da gasificira praktički ovo područje. Utvrđeni je dogovor o izgradnji novog mosta porušenom u poplavama 2014. koji kod Krepšića u Brčkom povezuje Šamac i Bijeljinu. Republika Srpska će nadležnim u Brčkom isporučiti dokumentaciju za ovaj most vrijednu 70.000 maraka, a distrikt bi svojim sredstvima sagradio ovu komunikaciju.